Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović obišla je banjalučku fabriku obuće Bema. U ovom preduzeću zadovoljni saradnjom i podrškom vlasti Srpske. Međutim, nisu zadovoljni odnosom institucija na nivou Bosne i Hercegovine, zbog čega, kažu, bilježe više od milion maraka gubitka godišnje. Tanja Đurić i Nataša Pačavra u Bemi rade 10 godina. Da su zadovoljni zaposlenjem, kažu, svjedoči i radni staž u ovoj fabrici. Stvarno smo zadovoljni, imamo redovno plate, doprinose, radno vrijeme koje je od 7 do 3, što jako puno znači kad smo majke, tako da je ovo u suštini jedno jako lijepo radno mjesto za žensko. Danas vas i predsjednica obišla? Jeste, to nam je bilo velika čast i zadovoljstvo da nas obiđe, da se malo upozna sa nama, malo da vidi kako radimo, kako izgleda rad u proizvodnji. Radno vrijeme od 7 do 3, uvijek se zna na vrijeme da ćeš, na vrijeme dođeš kući, nećeš imati, mislim, neko prekovremeno radno vrijeme, to je top. Znate koliko firmi sastaje duže, koliko, ne zna čovjek šta bi rekao. Mislim, ja sam zaista, zaista zadovoljna. U pogonima u Banja Luci, Mrkonjić gradu, Bema zapošljava 1350 radnika. Pozitivno posluje i redovno servisira obaveze prema radnicima i državi. Problem im predstavlja povrat PDV-a sa nivoa BiH, gdje je fabrika gubi 100.000 maraka mjesečno, odnosno 1,2 miliona maraka godišnje. Došli smo do neke plate 950 maraka neto plus prijevoz, topli oblog. Treba živjeti u Banja Luci sa 950 maraka i to nije lako. Predsjednica nam je uvela da 30% mi obućari plaćamo doprinose u brutu. Da to nismo uveli prije 5 godina, 6 godina, ovdje mi danas ne bili. Ne samo mi, ja sam inače predsjednik udruženja obućara koji ima 12.000 radnika. Predsjednica Cvijanović kaže da je zadovoljna činjenicom da je fabrika sačuvala ugovorene poslove i poručila da nam treba sistemsko rješenje sa nivoa BiH, koje treba da bude servis privredi, a ne otežavajući faktor. Zadovoljna sam onim što sam obišla ovdje, ovdje imate nabavljene i nove linije i nove mašine, zato je trebalo uložiti novac, da nismo imali to oslobađanje kad je u pitanju obračun osnovice za poreze doprinose, oni ne bili u stanju da nabave nove mašine. Ako nemaju nove mašine, mogu stići onu produktivnost koja se od njih zahtijeva. Ali naravno, evo, očekujemo da će proći ovo što se dešava poremećaj na globalnom tržištu, da će se ponovo vratiti oni stari poslovi ili narudžbine koje su postojale. Podrška privredi biće nastavljena i u narednom periodu sa nastojanjem povećanja plata i penzija, poručila je predsjednica Cvijanović.